četvrtak od 16 časova. Govorimo na temu tetovaža. Šta je tetovaža, kako nastaje, kakvu svrhu ima i šta predstavlja onima koji se tetoviraju. Gošće u studiju biće direktorka predškolske ustanove Bambi Ivona Mihajlović. Razgovaramo o početku nove sezone u paraćinskim vrtićima i stanju objekata nakon poplave. Kanal M, popodne, u četvrtak.